Tokom čitavog juna meseca grad Kruševac organizovaće prigodne manifestacije u čast dana osnivanja, a centralni događaj zakazani su za 27. i 28. jun. 27. juna imat ćemo koncert umetničkog ansambla Ministarstva odbrane Stanislav Binički. Očekujemo još uvek potvrdu Ministarstva odbrane i naravno ovog umetničkog ansambla oko tačnog termina organizacije. 28. 6. u 12 časova kod spomenika kosovskim junacima održat će se ceremonija polaganja venaca i odavanja počasti kosovskim junacima u organizaciji Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Nakon toga takođe 28. 6. kod spomenika kosovskim junacima bit će polaganje venaca od strane predstavnika gradske uprave i naših ostalih udruženja sa područja grada. Takođe istog dana, znači 28. 6. na terenu kod hale sportova u 17 časova biće organizovan obilazak novog igrališta koje je trenutno u izgradnji, odbojke na pesku. Zatim u 18 časova 28. 6. 2024. godine na trgu glumaca, onako kako je bilo i obećano, biće otkrivene dve biste, gospodinu Miliji Vuković i gospodinu Marko Živiću. 28. 6. 2024. godine u 19 časova u holu gradske uprave održat će se i svečana sednica Skupštine grada Kruševca. I ove godine svečanosti povodom Vidovdana otvorit će završna priredba predškolaca koja nosi naziv Srećno dete, sreću stvara i koja sa 10. juna može zbog vremenskih uslova biti pomerena dan ranije s početkom od 10.30, jer kako je rečeno, bezbednost dece na slobodištu je najvažnija. Ukupno ima oko 850 predškolaca sa gradskog i seoskog područja. Velika organizacija, od januara meseca mi radimo koreografije koje će biti izvedene u 10 slika. Narodni muzej organizovaće 20. juna dan sećanja na stradale na slobodištu kao i izložbu u centralnoj zgradi muzeja. 27. juna u 15 časa u svečanoj sali muzeja imat ćemo svečano otvaranje izložbe Svetlo svetu, izložba savremene pravoslavne umetnosti koju organizujemo uz blagoslov episkopa Kruševačkog gospodina Davida. I ono što jeste interesantno za ovu izložbu, da je to prva izložba takvog tipa u Srbiji, tako da i ovom prilikom za Vidovdan nastojimo da ponudimo nešto novo u našem programu. Od 21. do 23. juna u Lazarevom gradu biće održan festival Viteški Megdan, kada je za petak 21. juna od 20.30 planiran koncert Saše Kovačevića, a za nedelju 23. juna od 12. časova srednjevekovno venčanje. Ovu manifestaciju organizujemo 2016. godine kako bismo se bar na kratko vratili u epohu kneza Lazara, prikazali samo neke segmente iz tadašnjeg života i ukazali na značaj vrednosti svega onoga što su nam naši preci ostavili, a sam prostor, arheološki kompleks Lazarev grad je mesto dešavanja ove manifestacije koje je inače i simbol grada. Ovogodišnja 34. po redu Knjiženo-filozofska škola Kulturnog centra Kruševac okupila je eminentne stručnjake iz zemlje i regiona. I ove godine tema je dovoljno bila inspirativna za sve učesnike da se prijave i nosi naziv Vrednosti u savremenoj kulturi. Tako da i ove godine smo okupili intelektualnu elitu iz zemlje i regiona. Imaćemo 6 diskusija i imaćemo naravno zasedanje i glavnu tu diskusiju, tako da će se Kruševačka knjiženo-filozofska škola završiti u subotu. Osim tog svečanog otvaranja koje će biti u gradskoj upravi, ostala zasedanja će biti u Beloj sali Kulturnog centra Kruševac. Narodna biblioteka, kao i svake godine, priredila je interesantnu interaktivnu izložbu za kruševljane. Jedan od centralnih događaja je izložba Žene sa dvora kneza Lazara, koja će da bude na prostoru trga 28. juna. Biće dostupna našim sugrađanima od ujutru od 8 časova do uveče do 20 sati i nadamo se da će vremenski uslovi da dozvole da naši sugrađani naprave interakciju sa materijalima
putem info kioska koje imamo i koje planiramo da za ovu priliku spustimo na prostor trga. Kruševačko pozorište za sve ljubitelje dramske umetnosti pripremilo je poklon predstavu. 16. juna će biti izvedena premijera jedne sjajne komedije pod nazivom Plen prema tekstu Joa Ortona u režiji Marije Barne-Lipkovski. I samo da kažem da je prevod i dramatizaciju uradio naš dramaturg Jovan Ristić. Karte će biti besplatne, ali ćemo na vreme obavestiti sugrađane da dođu po svoje karte na vreme, jer je broj mesta u Kruševačkom pozorištu ograničen. Za ovogodišnje vidovdanske svečanosti Istorijski arhiv pripremio je izložbu Znamenitosti Kruševca, a ove godine povodom Vidovdana ponovo će biti pokrenut Kruševački rok maraton. 16. vidovdanska akcija dobrovoljnog davanja krvi biće organizovana 26. juna s početkom od 8 časova, a tokom čitavog juna meseca planirani su brojni sportski događaji organizovani u čast grada. Detaljan program Vidovdana objavljen je na zvaničnoj internet stranici grada Kruševca.